Rukometaši Bosna Prevent okončala su premijerligašku sezonu minuli srijede susretom sa šampionom. Susret dviju premijerligaški Bosni u Sarajevu pripojao je sarajevskim rukometašima, koji su na toj utakmici proslavili šampionsku titulu. Posljednji susret 22. kola rukometne premijer lige Bosne i Hercegovine odigran je minule srijede, a igrali su Bosna BH Gas, Bosna Prevent. Konačan rezultat ovog susreta glasio je 32:28. U ovom kolu igrali su još izviđač Bora Cemtel 39:30, Gračanica Gradačac 25:30, Konjuh Krivaja 33:31, Goražde Prijedor 31:27, slobodna je bila ekipa Sloge. Visočki rukometni premijer ligaš sezonu je završio na 9. mjestu sa 22 osvojena boda iz 20 susreta. U završenoj sezoni Bosna Prevent uspjela je uknjižiti 7 pobjeda, 1 neriješen rezultat i 12 poraza. Šampion je Bosna BH Gas sa 60 osvojenih bodova iz 20 odigranih susreta. Bora Cemtel ima 48, izviđač 42, Goražde 32, Gradačac na 5. mjestu 27, Sloga 26, Konjuh 23, te 8. Prijedor i 9. Bosna Prevent po 22 boda. 10. Krivaja uknjižila je 12 bodova, 11. Gračanica 11, dok je Željezničar istupio iz takmičarske lige još u jesenjem dijelu prvenstvene sezone. Rukometna premijer liga Bosne i Hercegovine u narednoj sezoni bit će proširena, tako da niko od klubova ne ispada, a novi premijer ligaši su Čelik, Zrinski i Leotar kao prvoplasirani iz prvih liga, te Vogošća, Magla i Bijeljna kao drugoplasirani.